Oko, jebo me mater! Dobro. Puši, kurac, ti se igri! Da se nađemo na pola puta, na pola prkosa i pola ponosa, do neba fališ mi nisa. Uj. Vidi. Skočio sa strane, što ga vidim. Hitler depresivan. Come on, motherfuckers, come on. Come on, motherfuckers, come on. Yeah. Come on, motherfuckers, come on. Come on, motherfuckers, come on. A ne. Šta će biti jasno? Hoće da umrem. Why you bully me? You fucking bitch, why you bully me? Everyone asking. Liquid one. Moći ti znate, to steka mi na kome, jebo mater, to je umri. Evo, blica, kurac. A muči nas. Jest, brać. A muči nas, kada smo podigli ovo. Ovo omčo 2.0. V2.0. Ačka, aj reci nešto. Retardi. Volim lava, tako. Pa ko je ovdje prostitutka od vas četvora? Ja sam bio kad sam bio mali. Nokan. Ko je taj Nemanja 0-7? Onaj mali, niski četvrto što je Kurac, bio nema šap, taka nešto više. dotura. Ja ga ubio. Ne hvatanje. Dobro, ne moraš. Yeah, boy. Uglavnom, 6.5 hours later. Brzo se Ne, tepa. proći ja. Ja sad hvantam. Može. Ustavi daj meni. Da, ja imam, ne treba, ja. Aj, Pa evo posto ti sam. pravo. A ne mogu tako. Odi dole, odi! Odi. Uze. Pa ne još. Come on and slam. Come on and slam. Koji je ovo debil? Diamonds on my sword, iron on my dick. I was just looking for the sports channel, Gary. Allahu Akbar! E pa ti... On ovako, što se da slika ovako? Stefo! Gledaj, retra, gledaj ga, jedno ga. Gledaj kako gledaj kako je klekno. Moj Instagram. Aj. Stanišević donja crta U. Google donja crta U. Evo vidite. Ova šuma. Tu su bijali ustaše Srbe. Ovo zove Donja Gradna. Svi na moj Instagram Google donja crta U. Jedna stvar. Koliko... Čuti! Čuti, nema šake. Policije. Ovako ćemo. Koliko bude ovaj, kako se zove, klip imao, lajkova tog časa sljedeći put u rat lajkova. More. Sad boljerskog bude gdje Hoći slajkova. 10. Kuhoš, 20. Aj 5 to. Aj može. Pa, na sredini. Pazite, pazite. Na sredini. Mogu ja tu. Oho! Drajne. Fija. Vumf. Allah Akbar. Allah. Čuti, to je pust, to je pust noge. To nisi rekao, dečka, sad sam ja ovdje posebno govorim. Bježi, Mirel, bježi. Allah se mali! Allah se mali! Allah se mali! Sad topet. Za 5 dana koliko ovaj video bude imao lajkova, toliko će Lazar raditi lajkova. Znači lajkujte video obavezno.
even if you had MC Hammer and them 357 bitches. Biggie Smalls, the millionaire, the mansion, the yacht, the 2 weed spots, the 2 hot clocks. That's how I got the weed spot. I shot. Sponzor ovog videa je Discord server po imenu Federacija Republike Jugoslavije. Oni su me zamolili da ih reklamiram, pa eto, nema na čemu. I dali su mi dobar rank, tako da može i to.